Opština Požega i ove godine raspisala javni poziv za asfaltiranje nekategorisanih puteva u zajedničko učešće građana i opštine, gde na svaki dinar koji ulože građani opština uloži dvostruko više. Prethodne godine čak 38 putnih pravaca dobio je novi asfalt zahvaljujući ovom projektu, a prema rečima predsednika očekuje se da broj nekategorisanih puteva na kojima će se raditi ove godine bude još veći. Kao i prethodne dve godine, i u ovoj godini vlada zaista veliko interesovanje naših građana za prijavljivanje na konkurs asfaltiranje putnih pravaca učešća građana i opštine u odnosu dinar prema dva. Tako da smo i ove godine odlučili i upravo danas će biti raspisan konkurs koji će trajati do 14. februara ove godine. Ja bih ovom prilikom pozvao sve zainteresovane građane ili mesne zajednice da podnesu odgovarajuću dokumentaciju koju će predavati na pisarnici opštine Požega. Ono što građani treba da znaju da je minimalno učešće građana na ovom konkursu 300.000 dinara, a maksimalno učešće 2 miliona dinara. To su jedini uslovi. Moram da napomenem da i grupe građana koji su se prethodnih godina javljali na ovaj konkurs i dobili određena sredstva imaju isto pravo da se jave ponovo, znači apsolutno nema nikakvih tu kriterijuma ili obaveza. I moram da napomenem da se grupe građana koje nisu prošle godine na konkursu zbog nedostatka finansijskih sredstava mogu javiti, šta više imaći prednost u ovom konkursu, samo moraju izmeniti svoj elaborat predračun radova za određeni pravac i konkurisati opet sa ostalim grupama građana ili sa mesnim zajednicama. Koristim priliku da pozovem sve zainteresovane da se opet jave na konkurs, a u ovom trenutku ono što ne mogu reći do zatvaranja samo konkursa, znači do 14. februara, ne mogu znati iznos koji će opština opredeliti dok ne budemo imali kompletan spisak da vidimo koji je to novac koji je potreban, ali ono što sa sigurnošću mogu da kažem da će biti značajno veći iznos od prošle godine, a u prošloj godini smo u ovom konkursu odradili oko 40 putnih pravaca, tako da nas ove godine čeka značajno veći broj i financija, a nadam se i veći broj pomenutih putnih pravaca. Mesne zajednice ili grupe građana koji žele da asfaltiraju put uz učešće opštine sa potrebnom dokumentacijom mogu se prijaviti do 14. februara. Dokumentacija mora sadržati zahtev u kome će opisati lokaciju i dužinu predmetnog puta koji se asfaltira, broj domaćinstva koji koriste put, značaj putnog pravca za mesnu zajednicu i opštinu i visinu sopstvenih sredstava za učešće u zajedničkom finansiranju asfaltiranja puta, kao i predmer i predračun radova za rekonstrukciju predmetnog puta. Po završetku konkursa opština će doneti odluku o dodeli sredstava po zahtevima na osnovu definisanih kriterijuma i sačinjene rang liste i o tome pismeno obavestiti sve učesnike.